Neuobičajeno visoka temperatura u januaru pokrenula je vegetaciju jesenjih kultura, nakon čega je sneg zaštitio useve od mogućih posljedica naglog pada temperatura, odnosno pripremio ih za trenutne niske temperature i jake vetrove. Stručnjaci su se nadali da će topljenjem tog snega biti popravljene zalihe vlage u zemljištu, ali od toga neće biti ništa jer je vetar oduvao sav sneg sa njiva, tako da se sada popravljanje tih zaliha može očekivati jedino od najavljenih kiša koje su predviđene za drugu polovinu februara. Stanje useva je zadovoljavajuće, a već naredne nedelje mogu se očekivati i prve prihrane. Trebalo bi da se odradi ta prva prihrana sa ureom. Prognoze su neke, verovatno da će ovaj vetar isušiti površinski sloj, mrazeva neće biti. Najava je da će temperature biti već i 14-15 celzijusovih stepeni za nekih 7-8 dana, tako da je izočekivati da će krenuti vegetacija strnina. Ako se tako vreme produži do kraja februara i u martu mesecu, verovatno da će biljkama azot biti brzo potreban i zato je potrebno pravovremeno reagovati sa jednom prihranom. Količine potrebne za prihranu variraju, a određuju se na osnovu N-min analiza koje je ova služba radila tokom zime i još uvek ih radi. Prosečne količine koje je potrebno primijeniti u slučaju pšenice, tamo gdje je predusev bio kukuruz, odnosno repica, iznose oko 70 do 75 kg po hektaru, a najveću količinu treba primijeniti tamo gdje je predusev bio suncokret, od 100 do 110 kg na pojedinim parcelama. Što se tiče ječma, na većini parcela zasejani su pivski ječmovi, čiji konačni kvalitet u mnogome zavisi od sadržaja proteina. Prosječna količina koju je potrebno primijeniti jeste 70 kg čistog azota, što je negde oko 200 kg amonijum nitrata. I to bi trebalo odraditi ili u jednoj ili dve prihrane, ali najkasnije do 15. marta završiti kompletnu prihranu pivskog ječma. Što se voćarskih kultura tiče, njima je ovo zahlađenje bilo neophodno kako bi vegetacija krenula na proleće na najbolji način. Sad recimo od 0 do 7 stepeni se računajte temperature i to su suma temperature koje svaka biljka treba da ima da bi krenula redovno u vegetaciju. To je to. I ja mislim da ovaj period će znatno doprineti tome da biljke redovno uđu u vegetacijonu sezonu. N-min analize i preporuke koje se na osnovu njih izdaju važne su jer se u širokoj proizvodnji prihrana ozime pšenice olako shvata, a velike količine đubriva se bacaju na pamet, što opet za posljedicu može imati pothranjenost ili prehranjenost useva. U oba slučaja posljedica je gubitak prinosa, a u slučaju rasturanja više đubriva od potrebnog javlja se i finansijski gubitak i potencijalna opasnost od ispiranja nitrata u podzemne i površinske vode.